Slušaj sad ovo. Da li možeš da mi nabrojiš 10 najvećih gradova bivše Juge? I jaoj, možda i mogu. Ajde. Ajmo, idemo ovako sa glavnim gradovima. Beograd, Zagreb, Ljubljana. Dobro, Beograd od 1,4 do 1,7 miliona, Zagreb od 800 do 1,1, a Ljubljana 300.000. Znači, gledamo po stanovnicima, jel? Da, po stanovnici. Ajmo ovako onda. Novi Sad. Novi Sad, on ti je na 5. mestu. Ovo je, znači, Beograd je bio prvo, Zagreb drugo, a Ljubljana 6. Novi Sad ima 260 do 325. Niš. Niš je na 8. mestu od 180 do 250.000. Dobro, da li se tu Kruševac možda ugurao? Nije. Skoplje. Skoplje je treće. Ima od pola miliona do 550.000. Da. O, bravo, Skoplje. A da probamo Podgorica. Jeste, Podgorica 9 od 175.000 do 200.000. To je pola skoro Crne Gore. Da. Sarajevo. Sarajevo je četvrto od 300 do 500.000. Ajmo sad malo da probamo u Hrvatskoj. Split. Tako je. On ti je na 7. mestu od 190 do 250.000. I ostalo mi je još? 10. mesto. Tako je. Od 140 do 190.000, da.